Dobra vest za poljoprivrednike. Do 4. novembra produžen je rok za podnošenje prijava za subvencije do 70% za kupovinu poljoprivrednih mašina, opreme i alata mađarske proizvodnje. Poljoprivrednici ne moraju da uplate ni jednu marku do trenutka dok ne budu znali da su im sredstva odobrena. Te kada potpišu ugovor u februaru iduće godine, isplaćuju 30% vrijednosti investicije. Veliko je interesovanje poljoprivrednika koji, zahvaljujući bespovratnim sredstvima vlade Mađarske, planiraju da osavremene proizvodnju, što je neophodno kako zbog konkurentnosti, tako i zbog nedostatka radne snage. Konkretno smo konkursali za veliku tanjiraču, vučnu i plug. 8.000 izlazi nas da platimo, a ovo resto će dati fondacija. Kriterijumi, kažu, nisu strogi, potrebno je samo da predoče plan proizvodnje, a subvencija od 70% nije mala stvar, pa Ilija Lazić, koji svake godine uz pomoć podsticaja obnavlja mehanizaciju, konkurisao za nabavku prikolice mađarske proizvodnje. Ona mene izlazi ova od 68.000, 18.000 maraka da dam ja. Znači, nikakva druga se ne može kupiti od 18 tona ukupne nosivosti za te pare. Distributeri kažu da se traže plugovi, balirke, rolo prese, tanjirače, ali i mašine za preradu, oprema za pčelarstvo, kao i prikolice. Mnoge su već rezervisane. Pa ovo su cijene koje su umanjene, 70%, 30% koje će kupci da plate iduće godine. I ovo je limitirana cijena za cijelu iduću godinu. Poljoprivrednici se svakodnevno u kancelarijama Fondacije Progresus informišu o načinu prijavljivanja. U cilju detaljnog informisanja organizovani su i sastanci sa poljoprivrednicima. Jedini uslov za subvenciju je da je mehanizacija proizvedena u Mađarskoj. Svima savjetimo da ne daju nikakve avanse, jer fondacija i ovaj javni poziv ne traže, nema nikakvu obavezu, nikakvog davanja novca unaprijed. Obaveza oko kupovine nije samo od domaćih distributera koji su evidentno naduvali cijene. Slobodno mogu da kupuju u Mađarskoj, u Hrvatskoj, u Srbiji, u bilo kojoj državi u okruženju, ako nađu povoljnije. Za sve zainteresovane poljoprivrednike koji se budu prijavili za ovaj program, bit će dovoljno novca. Minimalni iznos podrške je 2.500 evra, a maksimalni 25.000 evra po korisniku.